Poljoprivredni proizvođači iz Šidske opštine danas su licitirali za poljoprivredno zemljište u državnoj svojini koje se nalazi u katastarskim opštinama Jamena, Višnjićevo, Gibarac, Erdevik i Vašica. Početna cena u zavisnosti od klase zemljišta kretala se od početnih 4.000 do 25.000 dinara po hektaru, a većina ponuđača za poljoprivredno zemljište za koje su zainteresovani izlicitirali su po početnoj ceni. Licitacija je sprovedena u određenim dobrim uslovima i okolnostima. Uglavnom su ponuđači izlicitirali početne cene, nije bilo znači povećenja cena koje su date u oglasu, tako da mislim da su poljoprivredni proizvođači zadovoljni sa onim što su izlicitirali i što im je ponuđeno, a s druge strane možemo reći da su izlicitirane, odnosno ponuđena je od strane ponuđača, ponuđene su samo one parcele koje su njima odgovarale za njihovu obradu. Uglavnom, najviše površina je izlicitirana u katastarskoj opštini Jamena, dok u Erdeviku imali smo dva nadmetanja, to su nešto manje parcele, u Gibarcu je bilo jedno nadmetanje, isto također manja parcela, u Vašici smo imali četiri nadmetanja, isto tako manje parcele, jedino u Vašici bila je 6 hektara, ovo su sve manje parcele. Juče je bio prvi dan i tu moramo reći da je došlo do povećanja početnih cena u katastarskoj opštini Batrovci, Adaševci. U jednoj parceli je samo došlo do povećanja početne cene za 2.000, sa 21 na 23.000 krajnju cenu, i ovo ostalo je sve znači završeno po početnim cenama, tako da licitacija prolazi u normalnom toku. I što se tiče komisije, komisija je zadovoljna i ponašanjem ponuđača, i mislim da su ponuđači zadovoljni radom komisije. Licitacija za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u katastarskim opštinama na teritoriji opštine Šid obavljena je juče i danas, a sutra će licitacijom za zemljišta u katastarskim opštinama Kukujevci, Erdevik, Sot, Molovin i Šid ponuda za zakup na jednu godinu biti završena. Do sada je najviša izlicitirana cena za poljoprivredno zemljište u katastarskoj opštini Batrovci, koja je iznosila 79.462 dinara po hektaru. Na licitaciji je ponuđeno 2.080 hektara državne zemlje na teritoriji Šidske opštine. Interesovanje je vladalo za veće površine, dok za pašnjake i livade nije bilo zainteresovanih.